Nakon što je pod fizičkom prijetnjom traženo da uklone sporni tekst sa portala Radio Sarajevo, novinari i urednici ovog medija doživjeli su, kako kažu, nezapamćene pritiske na njihov rad. Urednik ovog portala oštro je osudio ovakav čin kao neprimjeren i drzak. Suočili smo se sa nezapamćenim pritiscima na naše novinare i uredništvo, koji su kulminirali prijetnjom smrću našim ljudima, kao i pritiskom da se izvrši uklanjanje iz sistema vijesti koja je za navedene osobe bila sporna. Nakon napada i policija i nadležno tužilaštvo preuzeli su slučaj. Naši policijski službenici su preduzeli odmah određene mjere i radnje u skladu sa zakonom i na vrlo efikasan način u kratkom vremenskom periodu identifikovali, pronašli i lišili slobode dva lica koja se dovodi u vezu sa izvršenjem krivičnog djela. Dvojica osumnjičeni za krivična djela ugrožavanje sigurnosti i protupravno lišenje slobode predati su nadležnost tužilaštva kantona Sarajevo. Oni će biti zadržani 24 sata i nakon što ih u tom zakonskom roku ispita postupajući tužilac, odlučit će o eventualnom prijedlogu za pritvor. Brojne su osude stigle s političke i međunarodne scene. Predsjedavajući vijeće ministara tvrdi da su nedopustivi ovakvi nasrtaji na slobodno novinarstvo, slobodno i profesionalno djelovanje novinara. Američka ambasada izjasnila se da snažno brani pravo novinara da izvještavaju o vijestima bez straha od odmazde. Oglasio se samostalni sindikat radnika BHRT-a u kojem najoštrije osuđuje napad, pozivajući nadležne institucije da djeluju u skladu sa zakonom. Ovaj slučaj dokaz je da novinarska profesija nije zaštićena, smatra i Društvo hrvatskih novinara u Bosni i Hercegovini. BH novinari osuđuju napad na redakciju Radio Sarajevo i pružaju solidarnu podršku kolegama. Također pozivamo policiju da hitno istraži slučaj i pruži potrebne mjere zaštite novinara i urednika portala Radio Sarajevo. Takav napad je direktan atak na slobodu pisane riječi, ali i na rad i dostojanstvo novinara. Stoga Društvo novinara Bosne i Hercegovine poziva Ministarstvo unutrašnjih poslova kantona Sarajevo da istraži ovaj slučaj i uhapsi počinioce ovog napada, te da zaštiti zaposlene u pomenutoj redakciji. Očekujemo da odgovorni budu procesuirani u skladu sa zakonom i pred očima javnosti, kako ovakvi događaji ne bi postali svakodnevica. Misija OSCE u Bosni i Hercegovini najoštrije osuđuje napad na redakciju portala Radio Sarajevo i poziva nadležne organe da što prije provedu istragu. Novinari moraju biti slobodni da obavljaju svoj posao. Svima mora biti jasno da ova vlada ima nultu stopu tolerancije na nasilje. Slobodni i nezavisni mediji su ne samo stup svakog demokratskog društva, već i ključ njegovog napretka, poručio je kantonalni premijer Edin Forto. Federalni premijer Fadil Novalić također je najoštrije osudio napad, izražavajući nadu da će sudski i tužilački organi kažnjavanjem počinilaca poslati jasnu poruku da se ne smije napadati na medije i slobodu govora koja je temelj demokratskog društva. Novinari i medijski radnici, izražavajući zabrinutost, s druge strane podršku, najavili su protestno okupljanje za ponedjeljak u 12 sati. Amela Pokvić, BHT1, Sarajevo.